predstavnici medija, gospodine Flego, pozdravljam vas. Vi znate, poslali smo vam poziv za ovu tiskovnu konferenciju. Ja neću previše govoriti, ovdje je gospodin Flego kojega mi iz redakcije za promjene podržavamo zajedno sa čitavom listom za kandidata za Europski parlament na izborima koji će se održati 9. lipnja 2024. S obzirom da gospodin Flego vrlo jasno artikulira sva ona stajališta koja su nama u ovoj županiji jako važna, ne bavi se polarizacijom političke scene, već se bavi konkretnim projektima, prije svega u razvoju otoka i razvoju ovoga zaleđa, koji nam je već jasno depopulirano i deprivirano. Želimo nastaviti s tom pričom. Nastupa jedno novo razdoblje Europske unije koje će ovaj parlament koji je sad u izboru morati posebno pažnju posvetiti nekim stvarno izazovnim temama. Ja mislim da gospodin Flego i kroz dosadašnji rad i kroz ono sve što propagira, jer ova je koalicija u biti vrlo široka i centristička, što je nama jako važno. Dragi Marko, dame i gospodo, dobar vam dan i stvarno mi je tako drago biti ovdje u Šibeniku na rivi i reći vam par rečenica prije nego što imate bilo koje pitanje za mene. Dakle, kao što je i gospodin Jelić rekao, ja imam tu čast biti nositelj na listi broj 9 za izbore za Europski parlament, koji će biti evo za 25-6 dana, dakle 9.6. gdje znate i sami da ukupno ima 25 listi, ali ova lista je definitivno jedna najšira lista, centristička lista, lista koja okuplja 12 stranaka koji su na listi, isto toliko jel da ima zvjezdica na zastavi Europske unije. U međuvremenu evo u petak dobili smo podršku 13. stranke i danas mi je tako drago da i akcija za promjene ovoga, kao što je gospodin Marko Jelić rekao, daje podršku ovoj listi. Naime, ja sam imao čast i 5 godina biti jedini predstavnik iz Hrvatske u Odboru za transport i turizam i zbilja mogu položiti račune evo svima ovoga što sam i radio. I drago mi je, jako mi je drago što će vrlo brzo vidjeti se konkretni rezultati i moga rada u Europskom parlamentu, što sam siguran da će vrlo brzo biti i obnovljena stara lička pruga, dakle od Rijeke prema Splitu, jel da, što će ovaj dio Mediterana postati ulazna vrata, što bi rekli, europski koridori, dakle za nove europske prometnice, što